Na današnjoj sednici opštinskog veća najvažnije tačke dnevnog reda svakako su bile one o rebalansu budžeta i izveštaju za prvih šest meseci ove godine. Rebalans je neophodan zbog isplate troškova prevoza prosvetnim radnicima. Na današnjoj sednici opštinskog veća usvojen je predlog o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2021. godinu, kojem su smanjeni određeni rashodi i naravno uvećani i napravljen raspored i dinamika izvršenja za druge rashode. Također smanjeni su određeni prihodi ili uvećani određeni koji su do sada ostvareni. Samim tim je urađeno usklađivanje između planiranih prihoda i planiranih rashoda na nivou od 1.558.650.000 dinara, gde je u tekuću budžetsku rezervu neraspoređene prihode izdvojeno 15 miliona dinara i u stalnu budžetsku rezervu izdvojeno je 1 milion dinara. Jadranka Nedić, rukovodilac odeljenja finansija opštine Šid, u izjavi za našu televiziju pojasnila je zašto je do ovih izmena došlo. Opština Šid, kao što znate, finansira materijalne troškove osnovnim i srednjim školama na svojoj teritoriji. U materijalne troškove spadaju i troškovi, odnosno naknada troškova putovanja sa posla i na posao. Škole u nekom ranijem periodu, odnosno u periodu od prethodne tri godine, nisu ostvarile niti podnosile zahteve za isplatu tih troškova, a pošto je ostvareno pravo, oni su to ostvarili sudskim putem, vansudskim poravnanjima i na ovaj način ćemo isplatiti do kraja ove godine, odnosno planirane u ovoj odluci o budžetu. Za prvih šest meseci ove godine ostvarenje budžeta je 579.625.000 dinara ili 34,73% u odnosu na planiranu odluku o budžetu, a izvršenje rashoda je 486.953.000 dinara ili 28,96%, što govori o pozitivnom saldu na računu. Članovi veća danas su razmatrali i izveštaj o radu za prošlu i plan i program rada za ovu školsku godinu predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja, kao izveštaj o radu za prvih šest meseci ove godine javnom preduzeću Zavod za urbanizam. Veću je upućeno i nekoliko zahteva naših sugrađana za nadoknadu nematerijalne štete i troškova prevoza učenika. Pored toga upoznati su i sa dva pisma o namerama budućih investitora.